أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je okupio večeras na najdraže mjesto na dunjalku njemu, koji nas je počastio da budemo njegovi musafiri, njegovi gosti, a on je svojim musafirima neizmjerne počasti i blagodati pripremio. Salavat i selam Resulullahu, koji nas životnim stilom svojim poduči da kada god se ljudi okupe u jednoj od Allahovih kuća na nekom sjelu, da uče i proučavaju Allahovu knjigu, uzvišeni Allah spusti milost na njih, spusti smirenost u njihova srca, u njihova prsa, melekima naredi da ih okrile krilima svojim i Allah ih spomene u društvu koje je bolje od njihovoga društva. Salavat i selam časnoj porodci Rasulullahovoj, plemenitim i uzoritim ashabima, našim čestitim i dobrim precima koji su ljubomorno din svoj čuvali, i ovo dobro koje danas mi uživamo jeste ono što su oni prostrli nama za sofru. Kako ćemo mi sofru ostaviti ovim generacijama poslije nas, to je do nas i to je pitanje koje svakodnevno sebi treba postavljati, o njemu razmišljati i odgovor na to pitanje pokušati sebi dati. Salavat i selam našim gazijama i šehidima koji su trud svoj uložili, krv svoju prolili i živote svoje dali da bi mi, hvala Allahu, danas i evo večeras u slobodi mogli din, vjeru svoju živjeti i dijelom je svojim svjedočiti. Najveći dar s kojim je uzvišeni Allah tebe i mene je počastio jeste da je naše srce okrenuto njemu. I blago se onome čije srce Allaha pronašlo. Jer onaj koji je pronašao gospodara nebesa i zemlje, taj ništa izgubiti ne može. A šta može dobiti onaj ko nije pronašao stvoritelja nebesa i zemlje? I zato smo sretni što nas je Allah počastio da zikrom, spominjanjem njega, srca svoja uljepšavamo, prsa svoja lakšim činimo i tako svoj put ka džennetu trasiramo. Živimo na ovome svijetu i ovaj život kojeg nam je uzvišeni Allah dao podsjeća nas u Kur'anu i kaže: nemojte zaboraviti wala tensa nasibaka min ad-dunya, nemojte zaboraviti svoj udio na ovome svijetu. Ali nam isto tako kaže wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, ali onaj svijet je bolji od ovog. Zašto? Zato što ovaj život kojeg ti i ja ovdje živimo, Allah je ga kupio za uzrat džennet. Otkupio je Allah ovaj život kojeg ti i ja živimo da bi nam džennet dao. Zamislite, gospodar nebesa i zemlje sklapa kupoprodajni ugovor s tobom i sa mnom. Kupuje ono što je njegovo. Jer ovo što ti i ja imamo, ovo je privremeno vlasništvo tvojom imonu. To Allahu pripada. To je njegovo. I u tom kupoprodajnom ugovoru kojeg on sklapa s tobom i sa mnom, još skuplje ti plaća. Plaća ti onom valutom koja se zove džennet. Koje oko nije vidjelo, koje ne možeš zamisliti. Ljudski razum ne može zamisliti ono što je gospodar nebesa i zemlje spomenuo, oni pripremio za one koji su njega svjesni, koji su njemu na seždi, koji njega zikr čine, koji njega svakodnevno spominju. I za to mjesto koje je pripremio tamo u džennetu kaže da samo mjesto u džennetu koliko zauzima jedan luk, kaže poslanik alejselam, vrijedi od svega onoga nad čime izlazi sunce i zalazi. Samo jedno mjesto koje je veličine jednog luka vrijednije je nego sve ono nad čime izlazi i zalazi sunce. E sad, ima li šta vrijedno na dunjalku? Zbog čega bi taj kupoprodajni ugovor kojeg smo sklopili s gospodarom nebesa i zemlje raskinuli, doveli u pitanje? Ima li šta vrijedno? Nema, braćo i sestre. Taj put
kojim valja hoditi prema džennetu jeste put, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće vatra džehennemska dotaći dva oka. Zabranio je Allah vatri džehennemskoj da dotiče dva oka. To je ono oko koje kada se spomene Allah dželešanu iz strahopoštovanja, iz svijesti prema Allahu, pusti suzu. I to je ono oko koje bdije na Allahovome putu. A mi znamo da je bdjeti na Allahovome putu znači nauku, znanje, sticati i tako dalje. S obzirom da je večerašnji hadis kojeg ćemo evo kazati i o kojem ćemo kasnije malo nešto reći, vezan za zikr. Volio bi večeras da s vama podijelim nekoliko stvari ili nekoliko savjeta i nasihata koji bi nas trebali podstaći da malo više razmišljamo o tome koliko zapravo mi gospodara nebesa i zemlje u svakom halu i stanju spominjemo. I je li ga baš spominjemo u svakom halu i stanju? Jer on uzvišeni, kako Kur'an nam kaže, poziva nas. Sjećajte se vi meni, pa ću se ja šta sjetiti vas. Zahvaljujte mi i nemojte biti nezahvalni. Vidite, gospodar nebesa i zemlje, doziva nas. Sjećajte se me. Šta? Pa ću se ja sjetiti vas. Spomenite me, nemojte me zaboraviti. Neću ja vas zaboraviti. Spomenite me, ja ću vas spomenuti u boljem društvu od vaše. Budite mi zahvalni na onim blagodatima koje sam vam dao, a nemojte biti nezahvalni. Ako nas uzvišeni Allah poziva, onda se valja tom pozivu odazvati. Zašto? Pa onaj ko se odazove pozivu gospodara nebesa i zemlje, taj će biti pod njegovom zaštitom. Allahu aliju lezina amenu. Allah je zaštitnik šta onih koji vjeruju, koji se odazivaju na poziv svoga gospodara. Riječ zikr, svi znamo da znači spominjanje Allaha dželešanu, ali isto tako riječ zikr znači opomena. Jer zikrom sebe podsjećamo na razmišljanje, je li Allah zadovoljan i je li mi drago da sretnem svog gospodara čineći to neko djelo koje činim. Ako kreneš nešto raditi pa Allaha spomeneš, značiš u svojim mislima ali i u srcu, jesi li spreman s time što radiš sresti svoga gospodara, stati pred njega. Zamisli da u tom momentu kad radiš to djelo, Allah te usmrti i bil volio sresti Allaha s tim djelom. Takav zikr, spominjanje gospodara nebesa i zemlje, sredstvo je da se približimo Allahu dželešanu. Jer tako nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazuje: ja sam sa mojim robom kad god on mene spomeni. Ako me spomene u sebi, ja njega spomenem u sebi. Ako me spomene u društvu, ja njega spomenem u boljem društvu od njegovog. Ako mi se moj rob primakne za jedan pedalj, ja se njemu približim za jedan lakat. Ako meni se moj rob približi za jedan lakat, ja se njemu približim za rukohvat. Ako mi dolazi pješice, ja njemu, prema njemu krenem trčići. U svakom halu, vidite kako gospodar nebesa i zemlje, u svakom halu i stanju, kad ga spomeneš, blizu si mu, jer on tebi još bliže prilazi. Mi danas živimo život, naročito iz dana u dan, u kome sve više i više naše kahve liče na to da se jadamo jedni drugima, u halovima, u stanjima, teško, svakome. Ima li lijek? Šta je lijek? U čemu je lijek? Kad god upitate nekoga zašto ahbabu izgledaš tako, šta se dešava s tebe, kažu, ma ne znam šta bi ti rekao, u nekom devratu, stres, ovako, onako, otišao tamo, povadio sve nalaze, sve u redu, ali ja nisam dobro. Ja to volim kazati, ne valja ti konekcija. Malo onaj router ti je, onaj,
pokvaren, pa bi trebao malo, a router je ovo ovdje. Odavde konekcija ne ide kako treba. Kad ta konekcija se prekine, onda nastane ovdje tegoba. Šta je lijek? Lijek je zikri, jel tako? Može li, pita mi se bi vas. I svi smo mi u halovim stanjima. Halovi stanja su tu da bi sebe preispitali, da bi svoju vezu sa gospodarom preispitali. Može li, pitam sebe i vas, može li vjernikovo srce? Može li vjernikovo srce biti u halu, a da nema izlaza iz tog stanja? Ili može li vjernikovo srce ikako biti stresom zaokupljeno? Ne može ako prihvati ono što je lijek. Ako prihvati antibiotik koji se zove zikr. Zato što Kur'an kaže: "Ela bi zikri Allahi tatma innul kulub." Zaista zikr, spominjanje Allaha dželašanu, šta? Smiruje srce. Testirajte to. Evo ja nekoliko dana sam u nekom halu. Kad te ljudi razočaraju, najteže, pogotovo iz tvog nekog kruga, kad se desi neko razočarenje. I obuzme, prvo što je to insan koji ti je drag, teško ti srcu. Osjećaš težinu u sebi. I pokušao sam sebi uzeti u zadatak, gdje god hodam, učit ću salavate, spominjat ću, učit ću tekbire, izgovarat ću subhanallah. Ovo obećanje gospodara nebesa i zemlje, ako primijeniš to u svom životu, će se ispuniti. Sa svakom izgovorenom riječu Allah, sa svakom izgovorenom riječu subhanallah, teret jedan odavde spada. Zašto? Pa zato što je gospodaru nebesa i zemlje lakše uništiti i kosmos i sve, nego da prekrši svoje obećanje koje je tebi meni dao. Kazuje se, to sam čuo, evo, na halki, kod sebe dole, pa hoću to da prenesem vama, od Hafsa Kenana, čuo sam, da bi ljudi u Šamu, kaže, okupili se, pa bi sjedili i govorili bi poluglasno: Allah, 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 Allah. Pa su i pitali zašto. Pa kaže: hvala Allahu, pa nas je Allah počastio da se odgađa sudnji dan. Da se odgađa sudnji dan. Zašto? Pa zato što ima hadis poslanika alejhi selam: sve dok se na dunjaluku izgovara Allah, Allah, Allah odgađa sudnji dan. E sad zamisli koliko Allah tebi meni olakša u srcu kad si non stop u zikru njega. Kad si non stop srce svoje naučio i jezik svoj. Zamislite koliko bi bilo nam evdalnije, braćo i sestre. Molim vas, nemojte da nam kahve, prolaze nam kahve, prolaze nam dani i sjela u kojima su nam jezici zaokupirani ogovaranjem i zavidnošću prema drugim ljudima. Prolaze nam dani i kahve u kojima su nam jezici okupirani da tako lako čast i dostojanstvo drugog čovjeka srušim. A pripadamo umetu poslanika koji je kazao da oprostom hađu i čast i dostojanstvo vjernika, šta? Sveti su. Pa zar nije bolje i tebi, i meni, i svim onima s kojima sam na kahvi, da srce moje i jezik moj bude okupirano riječima Allah, Allah. Da Allaha zahvaljujem. Prije par dana je bila jedna dženaza u Sarajevu. Jedan insan, naš čestit insan, spustio u mezar svoj evlad od 4 godine. I kaže: ovo dijete je imalo svoj zadatak. Naučilo je mene da se vratim Allahu i da svaki moj uzdah bude spominjanje gospodara nebe. To je bio zadaća ovog mog djeta. A šta kaže gospodar nebesa i zemlje kad u takvom halu i stanju bude insan? Pozove meleke i pita: šta radi taj moj rob? Pa meleki kažu: zahvalan je tebi gospodar. Tebe je spominje. Kaže gospodar nebesa i zemlje: i nared idite mu napravite dvorac u džernetu. Nećeš na gubitku biti.
nećeš izgubiti ako si Allaha pronašao, a pronašao si ga i ti i ja, ako smo jezik svoj i srce svoje uposlili stalnim spominjanjem njega. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio kazavši: Allahu su najdraže četiri riječi. Često ljudi u razgovorima, vjerujem da i vama isto tako, ljudi čim vide u mahali da ima insan koji je pokoran Allahu, koji klanja, ide u džamiju, otvore se ljudi vama, razgovaraju s vama, pitaju za rješenja. Gdje je rješenje? Pa u onome što je poslanik, što je Allah i njegov poslanik propisal kao recept. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allahu su najdraže četiri riječi. Nema smetnje sa kojom god otpočneš. I onda poslanik kaže: Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Vidite, ovo je lahko. Ovo je lahko. Ovo je put do dženneta. Šta kaže poslanik alejhi selam? Sad će na vrata ući čovjek koji je dženetlija. I znate, svi ashabi, zamislite, poslanik alejhi selam kaže, ući će među nas neko koji je dženetlija. I svi se ashabi okrenuli, čekaju ko će ući. I ulazi jedan ashab. I pratili ga tako malo, jedan dan, drugi dan, tri dana poslanik ga zaredom najavljuje kao dženetliju. Nije to poslanik radio po svome nahođi. Došao melek Džibril od gospodara nebesa i zemlje i obavijestio ga o tome. Zamislite, subhanallah. Allah pošalje meleka da Resulullah obavijesti o tom robu da je dženetlija. Jel tako? Šta kaže? Pa nema ja puno, radim ono što trebam da radim, klanjam namaz, postim Ramazan, zikr gospodara nebesa i zemlje činim i nastojim da u prsima ne bude nikakve zlobe prema bilo kome od muslimana. Kako se ta zloba odavde može odstraniti? Pa zikr. Pa bolje je kazati: brate moj, Allah ti dao svako dobro. Iako je pogriješio prema tebi, nije lako se s time izboriti, znate. Nije lako se s time izboriti. Jučer na dženazi i s profesorom svojim idem kroz vlakovo i sad mi priča na nekoj dženazi kako je bio. Nije se lako sa šeitanom izboriti. I kaže on: zapalo mene na dženazi da učim kule a'udhu bi rabbi nas. I krenuo ja učiti i vidim ja da on mene lomi, šapće mi ovdje na uho. A inače, znate, imaju neke sure, nekad se neki ljudi boje neki sura proučiti. Ja znam, dugo kulija ili kafirun sam teško mi hrabući. Postoji nešto što jednostavno tako to bude. I kaže, nas mi je malo poteška uvijek bila, već je u penziji, profesor. I kaže, tamam ja se ono stisnu i kajma, ja ću tebe pobijeti. I tamam, kaže, došao Eladi u Esfisu Fisu Duri, nas. Ne može dalje. I šapće meni, kaže čovjek do mene, govori: minel džinneti vel, ma ništa ja neću. Ništa ja neću. Nije se lako izboriti sa šeitanom. Ali, zikr je sredstvo da se s njim boriš. Subhanallah. Da halališ, brat, da kažeš: brate, halali. Allah dao svako dobro. Znam šta i kako, ili on tebi da halali. U tom je lijek. Zašto ove riječi? Zašto subhanallah? Zašto alhamdulillah? Zašto la ilaha illallah? I zašto Allahu akbar? Zato što njima veličamo gospodara nebesa i zemlje. Njima njega hvalimo. Njima priznajemo da nema drugog Boga osim njega. Da je on najveći. Da je veći od bilo čega što ti i ja smatramo velikim. I da je veći od bilo kojeg problema kojeg ti i ja smatramo u životu da je najveći problem. I da je ne riješi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nema niti jedan čovjek na zemlji da kaže la ilaha illallah, Allahu ekber, alhamdulillah, vela havla, vela kuvvete illa billah, da mu neće biti oprošteni grijesi, pa makar i bilo komorske pjene. Subhano. Vrlo lako. Doktor propiše tamo recept, svi koristimo ono što nam propiše. Evo, poslanik alejhi selam nam propisao, vrlo lako koristiti.
često ljudi nismo u mogućnosti dati sadaku, nismo financijski mogući da dajemo non stop sadaku. I tako u jednoj prilike, znate, bilo oni ashaba, Hazreti Osman, znate da je otkupio onaj bunar. Te je bilo ashaba koji su pomagali vojsku, koji su davali novac da pomognu Resulullaha, da pomognu misiju. Međutim, jedne prilike dolazi jedna grupa ashaba i kaže, o Allahu poslaniće, odoši ovi bogataši s nagradama. Klanjaju kao što i mi klanjamo. Poste kao što i mi postimo i daju milostinju od viška svog imetka, mi nemamo mogućnost da dajemo sadaku. Kaže poslanik alejhi selam. Zar i vama Allah nije dao nešto? S čime ćete sadaku udjeljivati? Zaista je svaki tespih sadak. Zaista je svaki tekbir Allahu ekber sadak. Zaista je svaki tahmid, alhamdulillah, sadak. Zaista je svaki tehlil, sadak. Naređivanje dobra, a odvraćanje od zla je sadak. A i bračni odnos, kaže poslanik sa svojom hanumom, je sadak. Vidite, ovaj zikr kojeg spominjem je sadaka koju dajem. Allah ti nije dao mogućnost da imetkom pomogneš, ali ti je dao jezik. Ali ti je dao jezik koji njega može spominjati i na takav način sadaku udjenjivati. Ovo želim posebno sugerirati i kazati sve više i više danas. Živimo vrijeme u kome je ljubomora i zavidnost vlada i razara ovo društvo. Ima li lijeka? Ima li i šta je oružje u borbi protiv tog zla? Protiv zla šejtana. Danas ljudi svugdje traže drugog pomoć. Svugdje kucaju na vrat. I na kraju ostave gospodara da njemu pokucaju na vrat. Svugdje tražiš drugog pomoć, svugdje kucaš na vrata, a zaboravljaš gospodara nebesa i zemlje. A on kaže, šta, sjećajte se vi mene, pa ću se ja sjetiti vas. Nemojte me zaboravljati. Neću ni ja vas zaboraviti. Pomoć je kod gospodara nebesa i zemlje. A to je u čemu? U jutarnjem i večernjem zikru. Ovo hoću posebno da podcrtam. Braćo, sestre, ko što je ujutru farzova, ovo dunjalučki gledam, ne govorim sad o vjeri, ko što je farzova, da ujutru ustaneš i popiješ i dorčkuješ. U životu ti mora biti farzova. Mora biti. Da ujutru ustaneš, nakon sabah namaza, kad klanjaš, da uzmeš tespih i kažeš 100 puta la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To je oružje. Ako se njime naoružaš, tako mi Allaha, ne može ti niko ništa. Ako to Allah ne dozvoli. A ti se Allaha sjetio, pa će se Allah sjetiti tebi. Pa će poslati meleke da te taj dan zaštiti. A tako isto, braćo, na večer. Praktikujte ovo. Jer opet podvlačim. Ljubomora i zavidnost je nešto što danas ovo društvo razvaljuje. Ne znaš kad iz svoje kuće izađeš šta te tamo čeka. Neka ovo bude štit kojim ćeš zaštititi sebe kad izađeš i kreneš na fakultet. Kad izađeš i kreneš na posao. Kad izađeš i kreneš u školu. Neka 100 puta bude ovo na tvom jeziku, jer kaže poslanik ove riječi svakog dana izgovori 100 puta. Vrijedi mu kao da je oslobodio 10 robova. Biće mu upisano 100 dobrih djela, izbrisano 100 grijeha i bit će mu to štit od šejtana tog dana sve do noći. I niko ništa nije bolje uradio osim čovjeka koji je ovo uradio. Zamislite šta poslanik obećao. Pogledajte nagrade. Zaštitio se od šeitana.
imaš 100 dobrih djela, imaš izbrisani 100 grijeha, imaš nagradu kada se oslobodio 10 robova. Zamislite koliko je to kod gospodara nebesa, koliko je on milosti, samo zbog 10 minuta koje ti treba. Neko ovo može za 7 minuta. Ja sam ovo razgovarao s jednim ahbabom, testirao uz ujutru, on uz štopercu i tespi. Za 7 minuta se ovo ujutru može izgovoriti. 7 minuta, zamislite. I za 7 minuta pogledaj koliko te Allah daje. Koliko Allah malo od nas traži, a puno nam daje. Ovo je put do dženneta. Ovo je put do dženneta. Vi znate da posljednji čovjek koji će ući u džennet, kad je Musa a.s. pitao gospodara, ko je posljednji, ko je najnižeg stepena u džennetu? Pa mu se govori da je to čovjek koji je prešao preko sira čuprije, pa ga malo vatra, znate da je sira čuprija most preko džehennemske vatre, pa ga malo vatra ono dotakla, i čim je prešao, okrenuo se i kaže, nije Allah nikome dao veću blagodat od meni što je dao. Oslobodio me vatri. Sjeo na ivicu i gleda i kaže, Allah je dao najveće blagodat meni. Istom na jednom tamo vidi jedno drvo, kaže, ja rabbi, de da sjednem pod ono drvo. I neću ništa od tebe tražiti. Pa kaže, Allah mu dade pod to drvo. Kad je sjeo pod drvo, pogleda, iako gospodar nebesa i zemlje znao da se neće moći strpiti. Pogleda drugo drvo, bolje od onoga. Kaže, ja rabbi, daj mi da pod ono drvo sjednem i da se napije vode, neću više ništa tražiti od tebi. Pa kaže, gospodar nebesa i zemlje, zar nisi mi obećao da nećeš tražiti? Kaže, ja rabbi, samo još to, ja neću više ništa tražiti. Allah milostiv. Hajde pod to drvo. Kad tamo, kad je sjeo, napio se vode, vidi treće drvo, još bolje od onoga, od ona dva. Kaj, ja rabbi, a to drvo na vratima dženneta. Kaj, ja rabbi, pod ono drvo tamo neću više ništa tražiti. Kaže, gospoda nebesa i zemlje, pa zar nisi rekao da nećeš tražiti? Kaže, ja rabbi, samo još tu, ja više ništa neću tražiti od tebi. Naravno, gospoda nebesa i zemlje, milosti prema tebi i meni. Milostivi nego i majka prema rođenom djetetu. Dovede ga i po to drvo, kad je došao po to drvo, čuje glas stanovnika dženneta. Kad je čuo, kaže, ja rabbi, uvedi me u džennet. Kaže, Allah, ulazi, uvede ga gospoda nebesa i zemlje u džennet. Pa kad je tamo ljepote vidio, pa ovo, pa onda ga Allah, zamislite, Allah ga podsjeća i kaže, hoćeš li to? Sve je on moguće tražio. I onda ga Allah podsjeća, ono što mu nije moglo naupasti, Allah, hoćeš li to? Pa stotinu puta više kaže, Allah, ovo je tvoje. Pa tamo ulazi u dvorac, pa ga čekaju hurije i govore, hvala Allahu koji je tebe stvorio za nas, a nas stvorio za tebi. I podsjeća ga Allah i kaže, evo ti još stotinu puta više od toga. I znate šta kaže Musa alejhi selam na kraju, ja rabbi, ako je to najnižeg stepena čovjek, na kakvom je onda stepenu onaj koji je najveći stepen? Kaže, najveći stepen je oni u koje sam ja rukom svojom ugradio svijest o meni. Šta? Jer najugledniji kod Allaha su oni, ugled im dao. I zapečatio taj ugled. Jer najugledniji kod Allaha su oni koji su ga najviše svjesni. I znate, onda ima li šta bolje od toga? Ima li šta bolje od toga? Ima i bolje od toga. Kada gospodar bude sklonuo zastor i kada mi budemo počešćeni. Da slušavamo gospodara nebesa i zemlje dok uči Kur'an robovima svojim u džennetu. Nema ništa na dunjalku vrijedno zbog čega bi dovelo ovaj kupoprodajni ugovor s kojeg smo spomenuli na početku pitanja. Neka zikr bude ono što će uljepšavati jezik i ono što će ukrašavati srca naša. Otvorili smo sebi put ka džennetu. Da nas Allah nagradi svakim dobrom i na ovom i na budućem svijetu. I nemojte, nek vam ovo bude za kraj, prije nego što spominjemo ovaj hadis na umu, da je Ibn Kajim el-Džauzi lijepo kazao zikr. Zikr za srce je poput vode za ribu. U kakvom će stanju biti riba kad napusti vodu? Prije nego što, evo, spominjemo večerašnji hadis, ja ću vas zamoliti da se jednom fatihom sjetimo imam Buhari
i svih onih koji ulagaše trud da bi mi evo danas, alhamdulillah, ovdje bili. Ledan ilah il-Fatiha. Ibn Abbas radijallahu an prenosi da je Resulullah sallallahu alaihi wasallam kazao: naređeno mi je da seždu činim sa 7 udova i naređeno mi je da dok sam u namazu ne pokupljam svoju kosu i odjeću. Naime, radi se o tome da insan dok je u namazu nema potrebe da namješta svoju odjeću. Što bi rekli insanu, no puštaj ruke za svaku sitnicu. Sljedeći hadis kojeg želim također evo spomenuti govori zapravo zikru. I to govori na način da od Aiše se radijallahu anha prenosi da je Resulullah kazao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na ruku i na sejdi puno puta izgovarao, na ruku i na sejdi: Subhaneke Allahumma rabbana wa bihamdike Allahumma gfirli. Allahu gospodaru naš, neka ti je slava i neka ti je hvala. Ovim je pojasnio Kur'an, naime u Kur'anu izgovarajući ove riječi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava ajete: فَسَبِّحْ بِسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. Naređeno je da se spomenute riječi slave trebaju izgovarati na ruku i na seđdi. Da, zašto na seđdi? Znamo da smo na seđdi najbliži gospodaru nebesa i zemlje. Kad ste u nafilama, namazima, sami kad klanjate, kad padnete na seđdu, tad je vaša konekcija samo s gospodarom, niko vas ne vidi. Nađi sebi kutak u kući gdje ćeš ti samo biti sa Allahom na vezi. Gdje niko neće, apsolutno, ni Hanuma, ni djeca, ni majka, ni baba, niko. Samo ti. I tu dove svoje Allahu prepusti. Tu ga veličaj, tu ga zikr čini. Znaj, znaj da te gospodar nebesa i zemlje neće ostaviti na cjedu. Znaj da se raduje toj tvojoj dovi i znaj da ti ruke neće praznim vratiti. Da nas Allah dželle šanuhu u Firdevsu sastavi sa najodabranim robama svojim, s Rasulullahom sallallahu alejhi ve sellem, šehidima, vjerovjesnicima i svojim najčestitim robama. Amin.